Pratite GM Press. Pre dva dana započeti su radovi koji prethode oslikavanju crkve Svete Trojice u Gornjem Milanovcu. Kako do sada ovaj hram nikada nije oslikavan, čitav poduhvat je od velikog značaja, kako za sveštenstvo, tako i za sve građane Gornjeg Milanovca. Dejan Kovačević, predsjednik opštine, posjetio je danas Milanovačku crkvu i razgovarao sa protonamesnikom Draganom Đoremom i protojerejem Miodragom Anđelićem. Inače, u toku su pripremni radovi koji podrazumevaju zamenu stolarije, pripremu zidova i nanošenje odgovarajuće podloge kako bi umetnici mogli već krajem oktobra da započnu oslikavanje. Ukupna vrednost radova je 2.169.352 dinara. Površina koja će biti obuhvaćena oslikavanjem je oko 500 metara kvadratnih, pa je za ovu namenu neophodno prikupiti 70.000 evra. Povodom dana službe telekomunikacija u kasarni Vojvoda Radomir Putnik u Gornjem Milanovcu danas je održana vojna svečanost. Osim pripadnika vojske, na događaju su bili prisutni i predstavnici lokalne samouprave na čelu sa predsjednikom opštine Dejanom Kovačevićem, ugledni privrednici i direktori javnih preduzeća i ustanova sa područja našeg grada, kao i sveštenstvo crkve Svete Trojice. Više o samoj svečanosti pogledajte u prilogu centralne informativne emisije Dan. U Velikoj sali Doma kulture sinoć je održano finalno veče manifestacije Takovski cveti. Nakon izvođenja predstave gospođe ministarke u režiji Branka Kneževića, Vladimiru Jovanoviću uručena je plaketa Dragoljub Draško Obrenović za poseban doprinos i višegodišnje učešće u radu Milanovačkog pozorišta. Sutra će u 8 sati ujutru biti otvoren celodnevni humanitarni bazar na trgu Kneza Mihajla u cilju prikupljanja sredstava za lečenje male Anike Manić. Veliki broj učesnika izložit će knjige, odevne predmete, igračke, nakiti i razne ručne radove. Jana Vujanović, organizatorka bazara, pozvala je sve sugrađane da podrže manifestaciju i doprinesu Anikinom ozdravljenju. Akciju prikupljanja novca podržala su brojna milanovačka preduzeća, deca iz predškolske ustanove Sunce, kao i brojni mališani iz Gornjeg Milanovca, koji svojim radovima, oslikanim humanošću, pomažu da Anika ima razigrano detinjstvo. Kako je cena leka izuzetno visoka, potrebno je da se ovakve aktivnosti nastave. U nedelju će na parkingu kompanije Metalac biti organizovan autoskup. Aleksandar Verbić, jedan od organizatora, rekao je danas za televiziju Gornji Milanovac Plus da se do ideje došlo spontano, da se očekuje dosta učesnika kako iz Gornjeg Milanovca, tako i iz drugih gradova Srbije. Sav novac koji bude prikupljen ovom prilikom biće uplaćen na račun malene Anike Manić. Početak skupa zakazan je u 18 sati. I futsal ekipa Metalac Kolorada dočekala je svoj zvaničan povratak na parket. U meču prvog kola ovogodišnje druge futsal lige Srbije dočekaće Novajliju ligi ekipu Jastrepca iz Blaca. Biće to prvi prvenstveni duel za Cirkuzante još od 14. marta, kada je prekinut prethodni šampionat zbog pandemije virusa COVID-19. Utakmica se igra u hali Breza u petak sa početkom u 20 sati i 30 minuta, ali bez prisustva publike. U Gornjem Milanovcu prvog dana vikenda sunčano i toplo vreme. Najviša temperatura oko 22 stepena. Pratili ste GM Press.